Evropa se opasno približava ivici sukoba, a ruski predsjednik Vladimir Putin poručuje da Moskva možda uskoro neće imati sa kim uopšte da razgovara, ukoliko se evropske zemlje odluče na ratni kurs. Iako, kako kaže, Rusija nema nikakvu nameru da ratuje sa Evropom, Putin jasno naglašava: ako oni otpočnu rat, Rusija je spremna odmah. Posebnu težinu u njegovoj izjavi dobilo je oslobađanje Krasnomajerska, koje je Putin označava kao strategijsku prekretnicu i polaznu tačku za realizaciju svih ciljeva specijalne vojne operacije. Zbog toga su, naglašava, i ruska i ukrajinska vojska ovom gradu pridale ogroman taktički značaj. Putin je ponovio i poziv stranim novinarima, čak i ukrajinskim, da dođu u Krasnomajersk i na svoje oči vide istinu na terenu. Osvrnuo se i na situaciju kod Kupjanska, ističući da Ruska federacija sada kontroliše i desnu i levu obalu ovog važnog područja, prenose mediji.